571 rodilo se sunce imena Muhammed. 571 rodilo se sunce, mi smo njegov ummet. Babo mu je Abdullah, majka Amina, a druga Halima, nek je džennet svima. Babo mu je Abdullah, majka Amina, a druga Halima, nek je džennet svima. U 6. godini ostao je sam i siroče Ahmed postao nam. U 6. godini ostao je sam i siroče Ahmed postao nam. Babo mu je Abdullah, majka Amina, a druga Halima, nek je džennet svima. Babo mu je Abdullah, majka Amina, a druga Halima, nek je džennet svima. Nek se čuje, neka zna da djedi Amidža u krilo su uzeli ružicu Ahmeda. Nek se čuje, neka zna da djedi Amidža u krilo su uzeli ružicu Ahmeda. Babo mu je Abdullah, majka Amina, a druga Halima, nek je džennet svima. Babo mu je Abdullah, majka Amina, a druga Halima, nek je džennet svima. Kada 40 godina napuni, šehadeta riječi on nas poduči. Kada 40